Spominjete povratnike, čovjeku iz Predora su tražili oružje koje on nema. Da li vi sa vaše pozicije koju obnašate možete učiniti bilo šta na ovu temu? Možete li bilo kako utjecati i pomoći im? Nažalost, pazite, svaki utjecaj na rad policijskih organa i pravosudnih organa tretira se kao zloupotreba službenog položaja. Pazite, ne mogu ja sad nazvati tužilaštvo i reći nemojte nekog procesuirati. Nažalost, a mislite li da je tužilaštvo imalo nalog od nekih političkih struktura? Obično to tako bude pozivno. Pazite, sve ovo što se dešava je nalog političkih struktura. Jasno. U tom kontekstu vas i pitam. Ali ja nisam ta politička struktura. Pazite, ja sam nezavisni politički aktivista koji je dobio legitimitet građana da obnaša poziciju ne u vlasti, nego u institucijama. Dakle, ja nisam vlast. Ovdje je vlast Milorad Dodik i vlada i većina u parlamentu. Gospodin Saukić je samo jedan poslanik u Narodnoj skupštini. Dakle, on nije vlast. Samo da se razumijem u tome, on može da poziva, evo ja mogu da pozovem komandira neke policijske stanice, mogu da pozovem tužilaštvo da se informišemo nečemu, ali itekako ne mogu da utičem, šta više, možda negdje i kada bi uticao, samo bi to bilo zloupotrebljeno i nazvano zloupotrebom službenog položaja. Ali itekako ćemo o tome pričati, iznositi javnosti tačne informacije šta i gdje se kome dešava, poput recimo slučaja kada je dječak pretučen u policijskoj stanici Osmaci, našim pritiskom u javnosti, našim komunikacijama od ministra do direktora policije, desilo se da su suspendovani neki policajci u toj policijskoj stanici. Tako da mi ćemo raditi taj javni pritisak, a i na nekoj relaciji komunikacije. Ja imam komunikaciju i sa ministrom Karanom i sa direktorom policije i naravno da ćemo tražiti određene odgovore. Ali nećemo nikad prejudicirati i tražiti nešto što nas može koštati. Poput nekih slučajeva koji se desili, kada mi intervenišemo, nama se to prikaže drugačije. Ni na koju od ovih aktivnosti ne treba iskreno reagovati sve dok ne vidimo šta se dešava. Evo, gospodin Suljagić otići sa svojim advokatom, ili tako, da da ovaj izjavu u policijsku stanicu Zvornik, pa da vidimo šta dalje, da vidimo šta su, dakle, da svi koristimo svoja prava u sistemu, da vidimo šta se može postići. Ali, a da neko nepravedno pokuša napraviti nešto gospodinu Suljagiću ili gospodinu Salkiću u krajnjem ishodu, u meritumu, onda ćemo vidjeti šta će se sve dešavati i na koji način je to moguće provesti.